Hrvatski i jugoslavenski željeznički kolodvori, kao i putovanja vlakom, neretko su bili poprištem zanimanja ovdašnjih filmaša. U mnogome i zato što se nekoć u samoupravnom socijalizmu vlakom putovalo često i mnogo. Željeznica je bila aktivna, mreža razgranata i korisna. Vlakovima se doduše putovalo razmjerno dugo i sporo, ali je cijena karata bila razmjerno jeftina, a udobnost, općenito uzevši, nešto veća nego u autobusu. S kolodvora i vlakovima se također putovalo i na takozvani privremeni rad u inozemstvo, što je također bila itekako važna sastavnica ondašnjeg društva. Knin Zadar, redateljsko-scenaristički filmski prvenac novinarke Melite Vrsaljko, ponajprije teži izgraditi ugođaj svojevrsne besilnosti i zaludnosti. Nedogađenost jednoga radnoga dana prometnika vlakova Zvonka Vrsaljka na željezničkoj postaji Benkovac prikazuje statičnim, pretežno oduljim kadrovima promatranja, prateći protagonista koji rutinski obavlja dužnosti, a silom prilika, budući da cijeloga dana ondje ne prođe ni jedan vlak, mahom ubija vrijeme do svršetka smjene. Kontroliraju se skretnice, svjetla, signalizacija, izvršava se pokoj drugi prigodni radni zadatak, a sve u pomalo beketovskom ozračju tobožnjeg iščekivanja nečega što, već se dobro zna, neće nadoći. No forma se ispunjava, iluzija se održava. No i to navodno, jer iluzije zapravo više nema. Možda samo neka iluzija o iluziji, nada o nadi. Svima je jasno da je riječ o pukom pretvaranju, ne samoga prometnika, jer on bi, čini se, rado radio ozbiljnije i smislenije, ali što može kad je, eto, postavljen u kontekst Potemkinovih sela. Melita Vrsaljko sa snimateljem Juricom Markovićem te montažerom i dizajnerom zvuka Martinom Semenčićem Knin Zadar otpočinje i većim dijelom vodi u duhu sporoga filma, onoga čiji kadrovi preduljenim trajanjem, što prelazi granice potreba prikazivanja radnje, sugeriraju bezvremenost. U kraju koji se doima uvelike pustim i nenastanjenim, radni život prometnika postaje bez vlakova kao da ulazi u područje distopije ili onostranoga. Međutim, prepoznatljivo sada i ovdje, jer protagonist je po držanju, ponašanju, pokoju rečenici nedvojbeno naš čovjek. Netipično sporom filmu, Vrsaljko i suradnici u cjelinu utiskuju ponešto prigušenog humora, a u završnici, neočekivano, moglo bi se reći duhovito, ne robujući pravilima, slikopis razigravaju arhivskim snimkama negdašnje žustrine na istim tračnicama i kolosjecima, u završno ispisane informativne rečenice koje ukratko govore o zatomljenju željezničkog prometa u zadarskom zaleđu. Kontemplativan, zaigran i ugođajan, Knin Zadar, mada načelno i naizgled skroman i nevelikih težnji, u konačnici, poput znamenitijih željezničkih prethodnika, itekako jest film o društvu i vremenu u kojem je ostvaren.